Dobro večer, ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. PIK upozorio vlasti Republike Srpske na posljedice jednostranih poteza, Rusija nije učestvovala na sjednici. U akciji Storić 2 uhapšeno 19 osoba osumnjičeni za krijumčarenje droge i oružja. Bundestag potvrdio Olafa Scholza za novog njemačkog kancelara. Vlada Srbije povukla zakon o eksproprijaciji. Podrška mandatu visokog predstavnika, dosljedno provođenje Dejtonskog mirovnog sporazuma i poruka da neće biti moguće jednostrano povlačenje iz sporazuma o prenosu nadležnosti sa entiteta na Bosnu i Hercegovinu. Suština je to zaključaka nakon dvodnevne sjednice Saveta za implementaciju mira. U nastavku ćemo do naše Tijane Kecman, koja je pratila sjednicu i obraćanje visokog predstavnika Kristijana Šmita. Tijana, hoće li se međunarodna zajednica aktivnije uključiti u rješavanje političke krize i koje opcije razmatra? Pa ne može se reći da imamo nešto jasniju sliku nakon dvodnevne sjednice PIK-a na kojoj nisu prisustvovali predstavnici Ruske federacije. Nakon sjednice novinarima se obratio visoki predstavnik Kristijan Šmit. Istakao je da ugrožavanje opstanka, odnosno funkcionisanje institucija Bosne i Hercegovine znači i ugrožavanje same Bosne i Hercegovine, ali i njenih entiteta. Čuli smo ponovo od Šmita da na raspolaganju ima bonska ovlaštenja kao i još neke druge mogućnosti, ali da to nije cilj, te da za sada ne planira da ih koristi i da i dalje i dijalog političara Bosne i Hercegovine opcija broj 1. Šmit je naglasio da je spreman sa svima da razgovara i ponovo je pozvao predstavnike vlasti iz Republike Srpske da sjednu za isti sto, ali kako kaže, oni u ovom trenutku ne mogu da biraju s kim će od predstavnika međunarodne zajednice razgovarati. Šmit također naglašava da neće biti pasoša Republike Srpske, te da je na sjednici PIK-a bilo govora o sankcijama za one koji produbljuju političku krizu u Bosni i Hercegovini. Ipak, uprkos insistiranju novinara, nekoliko puta smo ga pitali na koje bi se političare te sankcije odnosile, da li bi one uopšte bile usmjerene na političare i kada bi bile uvedene, nismo dobili odgovor. Slušamo šta je rekao visoki predstavnik. O sankcijama se manje razgovara, o sankcije se jednostavno donesu, odnosno oni koji misle da se na njih mogu odnositi sankcije i da će se na njih odnositi sankcije, oni to jako dobro znaju. Međutim, mi ne želimo sankcije samo radi sankcija, želimo da politički predstavnici u Bosni i Hercegovini budu spremni da se brinu o dobrobiti države i građana i građanki ove države. To ne znači da se plaćanja, da neće dolaziti do plaćanja, da neće biti projekata za zemlje određene, ali to znači isto tako da se novac neće davati bez uslova. Nakon sjednice PIK-a oglasila se i ambasada Ruske federacije sa saopštenjem. Oni kažu da na sjednicu PIK-a nisu došli jer ne smatraju legitimnim visokog predstavnika Kristijana Šmita jer njegov mandat nije potvrđen na sjednici Saveta bezbjednosti Ujedinjenih nacija. I od predstavnika Ruske federacije čuli smo stavove koji su od ranije poznati, prvenstveno odnose se na potrebu zatvaranja kancelarije OHR-a, ali i na stanovište da je za političku krizu, ovu aktualnu političku krizu u Bosni i Hercegovini odgovoran bivši visoki predstavnik Valentin Incko. Slične stavove ima i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Poslušat ćemo sada i šta je on rekao. Postavlja se pitanje na koji način i ko je vlastio tu grupu zemalja da se bavi tim pitanjem, da izdaje bilo kakva komunikea ili bilo šta, pogotovo imajući u vidu da u tom sastavu više nema Rusije. Sastanak PIK-a ništa ne znači. On je usmjeren ka tome da još jednom potvrdi laž koja se zove visoki predstavnik, koga nema u Bosni i Hercegovini, čućemo od njih da ima. Tijana, sjednica PIK-a bila je povod za ponovni dolazak specijalnog predstavnika Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan, Gabriela Escobara. On se danas sastao i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. Kakve su poruke upućene i kako su predsjedništvo cijenili taj susret?
Pa evo, primjetno je da i od predstavnika međunarodne zajednice, evo prvenstveno Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, u proteklih nekoliko mjeseci slušamo slične stavove i to u ovim pregovorima oko izmjena izbornog zakona u kojima učestvuju. Tako je bilo i ovaj put nakon sastanka u zgradi predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dakle, poručili su da Bosna i Hercegovina i dalje ostaje u fokusu kao njen put ka članstvu u Evropskoj uniji, konkretno sticanju kandidatskog statusa. Ono što su također naglasili jeste neophodnost funkcionisanja BH institucija. Komentarisao je ovaj sastanak i član predsjedništva Šefik Džaferović, slušamo njegovu izjavu. Poruka koju stalno čujemo to je da je za rješavanje svih pitanja koja postoje u Bosni i Hercegovini nužno da odmah profunkcioniraju institucije Bosne i Hercegovine. A za kraj bih još rekla da je visoki predstavnik Kristijan Šmit nakon sjednice PIK-a poručio da nije zabrinut zbog nadolazeće, odnosno predstojeće sjednice Narodne skupštine Republike Srpske o vraćanju entitetskih nadležnosti, te da smatra da ona, kako je rekao, za njega ne mora imati negativan ishod. Također je istakao da će međunarodna zajednica pratiti njene rezultate, te da će naknadno odlučivati o nekim eventualnim daljim koracima. Također je Šmit poručio da bi se i dalo razgovarati o određenim zakonskim prijedlozima, o određenim rješenjima i nadležnostima, ali da bi se to moralo raditi u okviru Ustava Bosne i Hercegovine kao i Dejtonskog mirovnog sporazuma. Na ovu sjednicu osvrnuo se u svom medijskom obraćanju i Milorad Dodik. Dakle, on je poručio da ostaje ova odluka o povlačenju saglasnosti na sporazum o oružanim snagama, indirektnim porezima kao i Visokom sudskom i tužilačkom savjetu, odnosno o poništavanju odluka u 140 zakona kojima je nametnuo visoki predstavnik. Međutim, Dodik naglašava da ovo nije ratna, nego politička inicijativa, te da je za Republiku Srpsku jedina opcija borba političkim sredstvima. Toliko za javljanje večeras iz Sarajeva. Željana? Tijana Kecman javila se za Dnevnik. Sredstva u budžetu za narednu godinu za vojsku, indirektne poreze i institucije koje će nastati vraćanjem nadležnosti postoje, tvrdi premijer Republike Srpske Radovan Višković. Sredstva se, kaže, nalaze na posebnom računu. Dodaje, samo treba znati čitati. Podsjećamo, poslanici Narodne skupštine Republike Srpske u petak će razmatrati informacije o vraćanju nadležnosti. A onda se šalje poruka svim zainteresovanim. Ljudi, dozovite se pameti, ajmo razgovarati, ajmo se dogovarati o budućnosti i sudbini Bosne i Hercegovine. Mi ne želimo u Republici Srpskoj da pravimo bilo kakve ishitrene poteze na štetu Republike Srpske, na štetu naših građana, na štetu zaposlenih ljudi koji rade u tim zajedničkim institucijama. Rezidentni predstavnik MMF-a u Bosni i Hercegovini Andrew Jewell poručio je da bi povlačenje Republike Srpske iz Uprave za indirektno oporezivanje imalo velike ekonomske posljedice. U saopštenju je naveo da su indirektni prihodi koje prikuplja uprava najznačajniji izvor prihoda za vlade entiteta i Brčko distrikta. Podsjetio je da ti prihodi bilježe stalni rast, te da se očekuje da ove godine dostignu najviši nivo. Niži prihodi bi, navodi Jewell, u slučaju povlačenja ugrozili ključne usluge koje vlada trenutno pružaju. Rasformiranje uprave za indirektno oporezivanje bi također ugrozilo blagovremeno servisiranje spoljnog duga Bosne i Hercegovine, poručeno je iz MMF-a. Američki predsjednik Joe Biden uveo je prve sankcije za korupciju na Zapadnom Balkanu. Biznismen iz Kosova Zvonko Veselinović i Zdravko Radojičić našli su se na listi sankcija Kancelarije za kontrolu imovine stranaca pri Američkom ministarstvu financija. U obrazloženju je navedeno da je Veselinović vođa organizovane kriminalne grupe i jedan od najizloglašenijih korumpiranih ličnosti na Kosovu. Ističe se da je kriminalna grupa Veselinovića optužena za navodnu umješanost u ubistvo Olivera Ivanovića u januaru 2018. godine. Proširivanje liste sankcija na osobe i firme dio je šire strategije Joea Bidena, koji je najavio borbu protiv korupcije na globalnom nivou. Socijaldemokrata Olaf Scholz stupio je na dužnost kancelara Njemačke nakon što je prethodno dobio podršku većine u Bundestagu i položio zakletvu. Dolaskom Scholza na vlast okončana je 16-godišnja vladavina Angele Merkel.
Dok novi njemački kancelar obećava razvoj Njemačke i bolji životni standard građana, postavlja se pitanje hoće li voditi proaktivnu politiku prema Zapadnom Balkanu i Bosni i Hercegovini kao što je to radila njegova prethodnica. Duge ovacije za Olafa Scholza nakon što je 395 poslanika u Bundestagu glasalo za njegovo imenovanje za kancelara Njemačke. Funkciju je 63-godišnji član Socijaldemokratske partije preuzeo polaganjem zakletve. Zaklinjem se da ću svu svoju moć posvetiti njemačkom narodu i u njegovu korist i zaštitu. Držat ću se i štititi njemački ustav i zakone. Savjesno ću ispunjavati svoje zadatke i štititi svakoga. Dolazak Scholza na kormilo Njemačke sa galerije je pratila Angela Merkel, čija je 16-godišnja vladavina ostavila dubok trag na Njemačku, ali i evropsku i svjetsku politiku. Predsjednik Steinmeier, predavši Scholzu kancelarsku povelju, naglasio je da su pred novim kancelarom i njegovim timom brojni izazovi i Njemačkoj je u periodu krize uzrokovane pandemijom potrebno snažno rukovodstvo. Ljudi se nadaju da ćete pokazati liderstvo i preduzeti prave mjere zajedno sa saveznim pokrajinama. U akutnoj i vanrednoj situaciji je važno ne slušati najglasnije, već osigurati da nas pandemija ne drži čvrsto u svojim rukama još godinu dana i da javni život ponovo postane normalan. Osim bavljenja unutrašnjom politikom, pratit će se i vanjska politika Olafa Scholza, posebno prema Zapadnom Balkanu. Merkel se tokom svog mandata intenzivno bavila ovom regijom. Od njenog nasljednika ne očekuje se skretanje sa tog kursa, nego drugačiji pristup, tvrde upućeni. Nećemo više podržavati stabilokratiju, nego ćemo odlučno ponuditi strategiju i program za ulazak te regije u Europsku uniju, a ona može prihvatiti ili ne. Vrlo snažno zalaganje za nastavak politike, proširenje, za stabilno integralno, teritorijalno integralno Bosnu i Hercegovinu, ali ja vjerujem da ćemo imati čak i jedno osnaživanje njemačke pozicije prema Zapadnom Balkanu. A prije nego što se pozabavi Balkanom, Olaf Scholz će prioritet dati između ostalog borbi protiv pandemije, povećanju minimalne plate, ispunjavanju klimatskih ciljeva i obnovi zemlje. Za ispunjenje tih planova treba će mu puno sreće, što mu je poželjala i Angela Merkel. Sud Bosne i Hercegovine potvrdio je optužnicu protiv ministra bezbjednosti Bosne i Hercegovine Selme Cikotića, koja ga tereti za zloupotrebu položaja. U optužnici se navodi da je od 2009. do 2011. godine, kada je obavljao funkciju državnog ministra odbrane, oštetio budžet Bosne i Hercegovine za 9 miliona i 700 hiljada maraka, tako što je na nezakonit način pogodovao kupcu prilikom plana izvoza i prodaje viškova zastarjelog oružja, municije i vojne opreme. Po nalogu suda Bosne i Hercegovine pretresi na 50 lokacija u našoj zemlji. Uhapšeno je 19 osoba s područja Banja Luke, Gradiške, Laktaša, Srpca i Novog Grada zbog sumnje na krijumčarenje droge i oružja. Akciju provode policijski službenici SIPE i MUPA Republike Srpske pod nadzorom tužilaštva Bosne i Hercegovine. Grupa do sada uhapšenih u akciji Storage 2 sumnjiči se da je vršila međunarodno krijumčarenje droge tako što su djelovali u više zemalja i komunicirali zaštićenim aplikacijama. Oni se prema navodima iz tužilaštva BiH sumnjiče da su duži vremenski period krijumčarili opojnu drogu iz Albanije i Crne Gore u Bosnu i Hercegovinu, a potom za Hrvatsku, Sloveniju, Mađarsku i Njemačku. Istraga se odnosi na kaznena djela organiziranog kriminala i neovlaštenog prometa opojnih droga sa međunarodnim elementima povezanih sa drugim kaznenim djelima, a u predmetu je ostvarena suradnja sa strukturama Europola i Europske unije. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske rekao je da će uhapšene osobe dati korisne podatke za rasvjetljavanje krivičnih djela, te da su ovakve akcije rezultat prethodnih u kojima je za većinu privedenih lica određen pritvor. Tačno je da koristimo određene podatke sa aplikacija koje imamo, ali one nam služe u ovom trenutku kao operativni pokazatelji i ciljevi gdje treba da usmjerimo naše snage i prema kojim licima da bi došli do krajnjeg rezultata, da ih stavimo sve pod kontrolu, sve one koji imaju veze s organizovanim kriminalom, sa trgovinom i zloupotrebom narkotika. Većina danas privedenih je od ranije poznata policiji po vršenju krivičnih djela u vezi sa drogama. Najviše privedenih je sa područja Gradiške, među njima i suspendovani policijski službenik iz tog grada. U ovim pretresima do sada pronađeno i privremeno oduzeto oko 70.000 konvertibilnih maraka, zatim 1.850 evra, zatim
dvije automatske puške, jedna poluautomatska puška, dva pištolja, određena količina municije, više mobilnih telefona, tableta, prenosivih memorijskih uređaja, kao i jedna, da kažemo, laboratorija za vještačko uzgajanje opojnih droge marihuane. U akciji Storage 1 prije godinu dana zapljenjeno je 460 kg skanka spremnog za danju prodaju. Droga je tada pronađena u pomoćnom objektu na području Gradiške. Njena vrijednost je procijenjena na 800.000 eura, a da je prešla granicu sa Hrvatskom i stigla u Europsku uniju, vrijedila bi duplo više. Tužiloštvo Bosne i Hercegovine predložilo je određivanje pritvora direktoru Bosanlijeka Nedimu Zunoviću osumnjičenom u predmetu TRIK koji se odnosi na istragu za koruptivna krivična djela i pranje novca na štetu kompanije Bosanlijek. Pritvor je predložen zbog opasnosti od bjegstva i mogućeg ometanja istrage, prikrivanja dokaza i uticaja na svjedoke. Iz tužiloštva BiH su naveli da je u ovom predmetu predložena privremena mjera koja se odnosi na blokiranje imovine u višemilijonskoj vrijednosti za koji se sumnja da je pribavljena krivičnim djelima. Pripadnici SIPE u okviru ovog predmeta u ponedjeljak su uhapsili dvije osobe i pretresli više lokacija. Po zahtjevu tužilaštva Bosne i Hercegovine, policija u Luksemburgu pretresa imovinu Jasmina Molahusića. On je osumnjičen za izazivanje nacionalne, rasne ili vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti. U proteklom periodu protiv osumnjičenog su i novinarska udruženja u Bosni i Hercegovini podnijela prijave zbog prijetnji novinarima koje je plasirao putem lažnih profila na društvenim mrežama. Uz novinare, Molahusić je vrijeđao i prijetio političkim neistomišljenicima. Molahusića je po nalogu tužilaštva BiH početkom septembra uhapsila granična policija Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo je tada zatražilo pritvor, ali je sud BiH odbacio prijedlog kao neosnovan te je pušten na slobodu. U sudu Bosne i Hercegovine nastavljeno je suđenje federalnom premijeru Fadilu Novaliću i ostalim osumnjičenim u predmetu respiratori. Direktor Federalne uprave civilne zaštite Enes Memić je tokom svjedočenja rekao da je u informaciju o aktivnostima uprave koja je dostavljena vladi Federacije BiH, šefica sektora za financije Federalne uprave civilne zaštite Sanita Alagić dodala rečenicu o kupovini 100 respiratora. Memić, koji je tada bio sekretar uprave, rekao je da je u medijima pročitao da postoji nedoumica oko jedne rečenice u toj informaciji, te da je zbog toga napravio malu istragu. On je naveo da je u sektoru za zaštitu i spasavanje pronašao informaciju koju je usvojio krizni štab, ali u kojoj nema te rečenice. Na pitanje sudije Branka Perića kako zna koja informacija je upućena prema vladi, Memić je odgovorio da mu je Alagić potvrdila da je ona dodala rečenicu i da je informacija s tom rečenicom upućena u vladu. Alagić tada nije objasnila zašto je dodala tu rečenicu. U Bosni i Hercegovini je potvrđeno još 668 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 3684 testirana uzorka. Od posljedica zaraze preminule su 32 osobe. Od početka pandemije u Bosni i Hercegovini je preminulo 12.814 osoba. Ljekari Doma zdravlja Konjic uručili su obavještenje poslodavcu i osnivaču ustanove o planiranom otkazu ugovora o radu. Kako je saopšteno, ljekari planiraju da daju otkaz 15. decembra, kada se navršava tačno 2 mjeseca od blokade računa Doma zdravlja Konjic, zbog čega zaposlenicima te zdravstvene ustanove nisu isplaćene plate za period avgust-novembar. Sindikalisti su u proteklih dana imali sastanke s menadžmentom Doma zdravlja Konjic i opšte bolnice Konjic, ali nisu dobili odgovor kada bi mogao da bude deblokiran račun. SNSD je po svemu sudeći izgubio većinu u Banjalučkoj skupštini grada. Odbornici gradske skupštine podržali su rebalans gradskog budžeta i to bez prisustva dijela odbornika SNSD-a i Demosa koji predvode skupštinsku većinu. Protiv. Uzdržan. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković nije mogao sakriti oduševljenje i nevjericu da je nakon višečasovnog i na momente turbulentnog zasjedanja, ali i nekoliko mjeseci prepucavanja sa odbornicima skupštinske većine, uspio obezbediti podršku za rebalans budžeta. Zbog preglasne reakcije bio je i upozoren. Istakao je da je za njega ovo najljepši politički trenutak u životu i poručio Banjalučanima da se konačno mogu uraditi sve one stvari koje im je obećao. Želim da kažem da je ovo danas ovaj trenutak kada smo usvojili budžet bez SNSD-a,
trenutak koji za mene veći nego kada smo na izborima pobijedili prije godinu dana. Veći i teži i značajniji za Banja Luku i za sve. A nije sve počelo bajno, naročito kada su odbornici SNSD-a, navodeći da nije ispunjena većina njihovih zahtjeva, napustili sjednicu. Slijedili su ih i ostali odbornici skupštinske većine. U tom momentu usvajanje rebalansa nije bilo ni na vidiku. I znači dok se ne ispoštuje minimum zahtjeva skupštinske većine i kluba odbornika SNSD-a, mi dalje nećemo učestvovati u radu gradske skupštine. Nakon polučasovne pauze koja je uslijedila posle izlaska odbornika skupštinske većine, u salu su se vratila tri odbornika Ujedinjene Srpske i dva iz Socijalističke partije. Na ovaj način obezbeđen je kvorum i sjednica je nastavljena. Zahvaljujući njima, usvojen je rebalans. Kažu da ovo nije raspad skupštinske većine. Mi možda budemo imali na neki način problema u našoj partiji, možda to nije isključeno, ja vam govorim ovo iskreno otvoreno, ali siguran sam da postoji razumijevanje jer ovdje se prvenstveno radi o interesu građana. Do kraja decembra Skupština grada trebalo bi da usvoji budžet za narednu godinu u iznosu od 159 miliona konvertibilnih maraka, koji je u odnosu na ovogodišnji veći za gotovo 10 miliona maraka. Vlada Srbije donijela je odluku da iz skupštinske procedure povuče zakon o eksproprijaciji zbog koga su ekološke organizacije organizovale blokade puteva. Odlučeno je da se izmjene tog zakona utvrde tokom široke javne debate u kojoj će biti uključena stručna javnost, strukovna udruženja te predstavnici privrede i civilnog društva. Predložene su izmjene zakona o referendumu i narodnoj inicijativi koji je također izazvao negodovanje dijela javnosti koja je smatrala da su oba zakona donesena da bi se kompaniji Rio Tinto omogućila eksploatacija litijuma u zapadnoj Srbiji. Pred delegatima Doma naroda federalnog parlamenta sutra će se naći izmjene zakona o električnoj energiji. Ako bude usvojen, na snagu će stupiti zabrana izdavanja dozvola za izgradnju mini hidroelektrana. Hoće li ovaj zakon biti izglasan i šta ako do toga ne dođe, provjerio je Nikola Bačić. Ukoliko se ovaj zakon usvoji, gradnja više od 100 planiranih mini hidroelektrana na 300 km riječnih korita u cijeloj zemlji bit će zaustavljena. Investitorima koji su do sad ishodovali sve potrebne dozvole, pružit će se period od 3 godine u kojima će ipak moći graditi. Ekolozi pak strahuju od jedne stvari, sporog rada institucija, te pozivaju na prosvjede ukoliko zakon padne. Ako bi mi dobili učinkovitu zabranu u relativno kratkom vremenskom roku, to bi bila historijski korak za parlament federacije. Nažalost, parlament federacije historijski sporo radi. Pozivamo vas na scenarij Srbije, da iziđemo i da paralizujemo jednostavno gradove u znak protesta. Naši sugovornici iz vlasti i iz oporbe u Federalnom domu naroda nam kažu kako će podržati nacrt zakona. Dilema pred parlamentarcima je kako balansirati razvoj i očuvanje prirode. Bliže sam dakle rješenju da mi zaustavimo, barem do daljnjeg izdavanja ovih dozvola, jer kod nas, nažalost, određeni investitori nemaju mjere ni respekta prema poštovanju zakona ove zemlje. Što se tiče SDP-a, mi vrlo jasno smo odlučili da ćemo podržati ovaj zakon, zaustaviti devastaciju rijeka i sa svoje strane podržati zabranu izgradnje mini hidroelektrana koje nažalost proizvode vrlo malo električne energije u odnosu na energetski bilans federacija, pravi nemjerljivu štetu. Struka smatra kako ni potpuna zabrana gradnje kao ni neregulirana gradnja kakvu imamo sada nisu idealna rješenja. I ono što treba jasno definisati jeste uslovi, jeste sama kontrola i napraviti plan, kao što se evo trenutno radi, o kriterijuma gdje, na kojem mjestu i pod kojim uslovima se bilo koje postrojenje može graditi. Jedan od posljednjih argumenata investitora u ove elektrane je primjer Austrije u kojoj ih ima više od 5000. Međutim, izostavljaju se detalji poput činjenice da polovica nije priključena na elektrodistributivnu mrežu. Od onih koje jesu, velika većina su tip koji proizvodi manje od 1 megavata struje i ne predstavlja toliku prijetnju za prirodu u onoj mjeri u kojoj to čine ove kakve preferiraju domaći investitori. Zastupnici u Federalnom domu naroda na umu će morati imati sve ove informacije kao i glavnu činjenicu, onu da mini hidroelektrane u ukupnoj energetskoj proizvodnji doprinose sa samo 2,2%. Sa Bunskih kanala za BHT1, Nikola Bačić.
U Bosni i Hercegovini nadležni meteorološki zavodi najavili su od sutra nove padavine, što znači da bi moglo biti novih poplava. Građani kantona Sarajevo, koji su prije mjesec dana bili pogođeni katastrofalnim poplavama, ogorčeni su jer još čekaju novac za naknadu šteta. Nadležni još skupljaju podatke o procjenama šteta i nije poznato kada će oštećenim građanima biti uplaćen novac. Život obitelji Bulić, koja živi u sarajevskom naselju Reljevo, 5. studenog ove godine promijenjen je preko noći. Poplave koje su ih zadesile načinile su ogromnu materijalnu štetu, ali i stres od kojeg se još oporavljaju. Poplava mi je praktično odnijela sve. Kompletno, što kaže, prvi kat dole prizemlje gdje sam stanovao, garaža, prateći objekat, auto, sve je uništeno u ovoj poplavi. Znači, ostao maltene ko, što kaže, na golom. Štete su ogromne. Sve što su 30 godina stvarali nestalo je preko noći. Danas žive na gornjem katu kuće i čekaju novac kako bi nadoknadili barem djelomice nastalu štetu. Pa znate šta, od petog više niko ne spava. To je toliko psihički, fizički napor i ne znam šta da vam kažem. Još kad slušam ove izjave, agencija Rijeke Save, šta ti ja znam, slivova Rijeke Save, to je katastrofa. Znači, kad on meni kaže da ja bacam smeće, a moj muž, naše komšije, čiste ovdje korito, ljeti kad se voda povuče, znači to što je inače njihov posao, mi radimo. Protekli mjesec poplave su zadesile veći dio kantona Sarajevo, zatim općine Trnovo, Pale i Istočna Iliđa u Republici Srpskoj, te neke dijelove Hercegovine. Iz meteoroloških zavoda najavili su nove padaline. Građani su pozvani na oprez. Ovo se prvenstveno odnosi na općinske službe, jer su one prvi stup odbrane, odnosno u bilo kakvim varenim situacijama oni prvi izlaze na teren i reaguju. Iz entitetskih uprava za civilnu zaštitu ističu da se u proteklom razdoblju učinilo puno toga na terenu kako bi se opasnosti od poplava smanjile na minimum. Evo mogu da kažem da je dosta urađeno, ali što se tiče nesreća i kapaciteta nikad nije dovoljno. Evo vidimo kad se dese nesreće da uvijek treba i još ljudi i više opreme pa i resursa. Ono što građani nerado žele da prihvate, ali je to činjenično stanje, da osnovni subjekt zaštite i spašavanje i života i njihove imovine jesu sami građani koji u saradnji sa lokalnom zajednicom pa i ostalim institucijama i privrednim subjektima imaju zadatak da zaštite svoje živote i zaštite svoju imovinu. Samo u kantonu Sarajevo proteklog mjeseca bilo je poplavljeno više od 340 domaćinstava i 60 gospodarskih objekata. Iz Agencije za vodno područje Rijeke Save, koja je nadležna za Federaciju Bosne i Hercegovine, istaknuli su kako su do sada izdvojili 150.000 maraka za općinu Trnovo za žurne intervencije na osiguranju proticajnog profila rijeke Željeznice. Za 2022. godinu za uređenje korita Željeznice Bosne ova agencija će osigurati 2 milijuna maraka. 6 učenika osnovne škole Risto Proroković iz Nevesinja dobilo je disciplinsku mjeru premještanja iz centralne škole u područno odjeljenje, dok su 3 učenika dobila ukor direktora odjeljenskog vijeća i ukor odjeljenskog starješine zbog vršnjačkog nasilja. Ovim učenicima je smanjena ocjena iz vladanja. Podsjećamo na snimku koji je objavljen ovih dana na društvenim mrežama. Vidi se iživljavanje nad djetetom koji leži na podu, a cijela situacija odvijala se u učionici 7. razreda. Izložba keramika akademske kiparke Lejle Čehajić otvorena je u Galeriji Udruženja likovnih umjetnika primijenjenih umjetnosti u Sarajevu. Izložba je dio projekta pod nazivom Umjetnost u izlogu 2021. u okviru kojeg udruženje promoviše rad svojih članova. Na ovoj izložbi predstavljeni su radovi manjeg formata različitih motiva i tematika, različite figure životinja i ljudi u keramici. Skulpture su nastale u posljednjem periodu od godinu i pol u vrijeme pandemije i nose različite težine raspoloženja i misli. Rad na keramičkim skulpturama za umjetnicu je predstavljao spas i utočište u tihoj muzici ateljea. Ja sam biti kipar, ali keramikom se nisam nešto pretjerano bavila. Negdje na početku pandemije sam ušla u taj svijet. To je ta keramika, ona ima tu svoju draž, glazure. Ja tek sad pomalo tek otvaram vrata tog svijeta keramike koji je širok, stvarno puno likovnih izazova.
Skulptorska ostvarenja Lilića Hajić nastala najčešće kombinacijom različitih tehnika i materijala izdvajaju se tehničkom izvedbom, pristupom, idejom te svojom prepoznatljivošću. Njeni radovi nam otkrivaju da je u njihov nastanak i realizaciju uložena i utkana ogromna stvaralačka energija i ljubav prema umjetnosti i stvaranju. Takvi su i izloženi radovi iz najnovijeg ciklusa. Zajednička je tema što sam to ja u tom nekom periodu izolacije radila se, to su različite neke raspoloženja, različita stanja, neki su kao više kao skica za nešto dalje što ću raditi, različite se sigurno, a neki su jednostavno izašli iz mene iz neke potrebe. Meni imaju moj neki unutarnji jezik, nešto moje govore koje još uvijek nisam u riječ uobličila. Za sve ljubitelje likovne umjetnosti izložba keramika bit će otvorena do 15. decembra. Narodno pozorište Republike Srpske od proljeća 2022. godine će biti bogatije za filharmoniju, najavila je ministar prosvjete i kulture Natalija Trivić. Kako je rekla, filharmonija će biti ravnopravno učesnik u različitim manifestacijama od republičkog značaja. S proljeća se očekuje i javni poziv za članove ansambla. I toliko u dnevniku, slijede sportske aktualnosti i kolega Ognjen Dujković. Doviđenja.